Dobroveče, počinje dnevnik radio televizije Gračanica. Centar za prebrojavanje i rezultate glasanja u Prištini nastavio je ponovno brojanje glasova sa 530 biračkih mesta na kojima su pronađene nepodudarnosti podataka, a još su 23 glasačke kutije u postupku, piše Prištinska Koha. Od kada je proces počeo, prebrojano je 45 glasačkih kutija. U centru su prevremeno, odnosno privremeno prisutni i tužilaštvo i policijski istražitelji. Šef centra, Burim Ahmeta, izjavio je da se radi u dve smene kako bi proces išao brže i dodaje da će na kraju postupka prebrojavanja svih biračkih mesta preliminarni obrasci biti revidirani i upoređeni sa rezultatima dobijenim posle ponovnog brojanja, a potom će tužilaštvo pokrenuti dalji postupak, prenosi Kosovo Online. Tokom tog procesa uočene su prve greške u broju glasova i druge nepravilnosti, pa tako prema posmatraču Nisma u Glogovcu, na biračkom mestu gde je koalicija Nisma prvobitno rezultatima dobila jedan glas, pokazalo se da je nakon ponovnog brojanja broj glasova porastao na 50. On poručuje i da je mir preko potreban, ali da nije i neće biti razlog da na svakom koraku i na svim mestima ne brane interese srpskog naroda. Upadi specijalne jedinice kosovske policije ROSU na sever Kosova pokazuju nameru Prištine da izmeni strukturu kosovskih policijskih snaga u ovom delu pokrajine, odnosno da iz njih potisne Srbe i da izigra briselski sporazum, izjavio je predsjednik Srpske liste Goran Rakić. Podsjetit ću vas da su nakon suspenzije nekoliko srpskih policajaca na prelazima Jarinje i Brnjaka njihova mesta zauzeli Albanci, a da na primjer u sudu u Kosovskoj Mitrovici 2/3 administracije čine Albanci, iako je dogovorom u Briselu bila obaveza da broj radnika bude pola-pola, ističe Rakić za Politiku. Na pitanje da li je cilj Prištine da postavi Albance za komandire policijskih stanica, da li upadom mogu da zauzmu policijske objekte i da li je cilj Prištine da postavi Srbe koji bi bili gori od Albanaca, Rakić ponavlja da im je cilj promjena etničke strukture u svoju korist. Odgovornost za svoje postupke snosi svako od nas, pa i oni koji su spremni da prodaju veru za večeru. Nama to nije ništa novo i nepoznato. Sam pokušaj kriminalizacije severa i svih nas, profesora, preduzetnika, pravnika, mladih žena, svakodnevan je. U tome prednjači albanska štampa iz Prištine, koja stvara atmosferu linča prema Srbima, posebno članovima Srpske liste, kaže Rakić. Ona navodi da tome doprinosi i deo opozicije okupljen oko Dragana Đilasa, a čiji su prijatelji Rada Trajković, Slobodan Petrović, Nenad Rašić i ostali nedavno poraženi na parlamentarnim izborima. On ukazuje i da cilj Prištine nije bio da prilikom upada ROSU izvrši samohapšenje, već da demonstrira silu i zastrašuje narod na severu. Ohrabruje sugrađane koji su pretrpeli strah i materijalnu štetu da podnesu tužbe. Bez obzira na sve pritiske, molim građane da ostanu pribrani i suzdržani na provokacije koje dolaze iz Prištine, ističe Rakić. Građani moraju da znaju da su ovakvi potezi, potezi očajnika koji su sve više nervozni zbog narastajućeg nezadovoljstva građana albanske nacionalnosti svojim liderima, ali i zbog frustriranosti, zbog srpskog jedinstva koje je uspostavljeno pod barjakom Srpske liste i politike predsjednika Aleksandra Vučića, ističe Rakić. On poručuje i da je mir preko potreban, ali da to nije i neće biti razlog da na svakom koraku i na svim mestima ne brane interese srpskog naroda. Potpredsjednik Srpske liste Igor Simić kaže da Albanci na sve načine menjaju strukturu zaposlenih u policiji i sudu na severu Kosova i Metohije. Nema tačke briselskog sporazuma da je Albanci nisu izigrali. Jedan od rezultata zastrašivanja Srba na severu Kosova i Metohije jeste i promjena etničke strukture sastava kosovske policije, izjavio je za televiziju Mostu zvačanu potpredsjednik Srpske liste Igor Simić. Nema tačke briselskog sporazuma da je Albanci nisu izigrali. Jedan od rezultata zastrašivanja Srba na prostoru severa Kosova i Metohije jeste i promjena etničke strukture sastava kosovske policije, koja se ogleda u tome da svaki policajac koji je suspendovan i na neki drugi način eliminisan sa svoje pozicije bude zamenjen Albanci. Slična situacija je i sa brojem zaposlenih unutar administracije suda u severnom delu Kosovske Mitrovice. Po dogovoru treba da bude ravnopravan broj i Srba i Albanaca, a danas je taj odnos 2:1 u korist Albanaca, odnosno više od 60% zaposlenih su Albanci. Albanski premijer Edi Rama izjavio je da će se narednih dana sastati sa liderom pokreta Samoopredeljenje Aljbinom Kurtijem i da će mu predložiti državne ministre za saradnju, prenosi Klan Kosova. Edi Rama navodi da se raduje susretu sa Kurtijem.
Da bismo produbili saradnju, morali bismo da imamo državne ministre za saradnju, Kosova za saradnju sa Albanijom i Albanije za saradnju sa Kosovom, radi svakodnevnog uvida u saradnju i praćenje sporazuma, rekao je Rama i dodao da se raduje susretu sa Kurtijem. Dodaje i da je pratio Kurtijeve izjave i da je saglasan da postoji potreba za novim zamahom u odnosima dve vlade, prenelo je Kosovo Online. Rama je rekao da se nada da će se novom kosovskom vladom moći da se popune praznine stvorene prethodnom. Na Batajničkom aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović završeni prikaz sposobnosti Vojske Srbije Sloboda 2019. uz poruku predsjednika Aleksandra Vučića da će Srbija umeti sama da sačuva svoje nebo, zemlju i ljude. Prikaz je održan u čast 75. godišnjice od oslobođenja Beograda u Drugom svjetskom ratu u prisustvu premijera Rusije Dmitrija Medvedeva, koji tim povodom danas boravi u poseti Srbiji. Na kraju programa predsjednik i vrhovni komandant Vojske Srbije Aleksandar Vučić čestitao je pripadnicima Vojske Srbije, građanima i gostima dan oslobođenja Beograda od fašista i ocenio prikaz sa vrlo dobro. Zahvalio se svim oficirima, podoficirima i vojnicima na svemu što čine za svoju zemlju. Hoću da vam čestitam dan oslobođenja Beograda od fašista, da uvek štitimo slobodu, tradiciju i posebno vama, dragi veterani, koji ste i danas u stroju i koji ste pre 20 godina branili Srbiju. Veliko hvala za sve što ste učinili za otadžbinu, rekao je Vučić. On je istakao da Vojska Srbija svaki dan ima sve više i sve modernije oruđe i oružje, te da će Srbija nastaviti da štiti slobodarsku tradiciju. Umećemo sami da sačuvamo svoje nebo, svoju zemlju i svoje ljude, živela slobodna i nezavisna Srbija, poručio je predsjednik Vučić. Premijerka Srbije Ana Brnabić svečano je uz počasni bataljon garde Vojske Srbije dočekala ruskog kolegu Dmitrija Medvedeva ispred Palate Srbija. Intonirane himne Rusije i Srbije usledili su i razgovori Brnabićeve i Medvedeva. Premijerka Srbije zahvalila je Medvedevu što je odvojio vreme da poseti Srbiju, a Medvedev poručio da je godišnjica oslobođenja Beograda značajan praznik. Medvedeva su dočekali članovi Vlade Republike Srbije, kojemu je predstavila premijerka Brnabić. U ruskoj delegaciji prisutan je i jedan od potpredsjednika vlade Jurij Borisov, kao i nekoliko ministara. Rusija je spremna da pruži svu neophodnu podršku u očuvanju teritorijalnog integriteta i suvereniteta Srbije, poručio je premijer Rusije Dmitrij Medvedev obraćajući se poslanicima Narodne skupštine Republike Srbije. Medvedev je istakao da mu je drago da ponovo govori pred Skupštinom Srbije gde je govorio i pre 10 godina. Kako je dodao, od tog trenutka se odnosi dve zemlje nisu promenili i njemu je čast da učestvuje u obeležavanju 75 godina od oslobođenja Beograda i istakao da je oko 9000 sovjetskih vojnika poginulo i sahranjeno tokom operacije oslobođenja Jugoslavije, a da je samo tokom beogradske operacije poginulo više od 4000. Važno nam je da u Srbiji pamte njihovo junaštvo i heroizam i brižljivo čuvaju grobove sovjetskih vojnika. Rusija nam je zahvalna na tome, naglasio je Medvedev. Svetski mediji su posetu ruskog premijera Dmitrija Medvedeva Rusiji, odnosno Srbiji, ocenili kao ilustraciju bliskih odnosa Srbije i Rusije i da se u središtu pažnje posete nalazi jačanje ekonomije, trgovinske i vojne saradnje. Američka agencija Associated Press ocenila je da je poseta ruskog premijera Dmitrija Medvedeva Srbiji ilustracija bliskih kulturnih, istorijskih i verskih odnosa Srbije i Rusije. Associated Press navodi da je ruski premijer prisustvovao vojnom prikazu povodom 75. godišnjice oslobođenja Beograda od nacističke okupacije, u čemu su učestvovale jugoslovenske i sovjetske snage. Ruske agencije TASS i RIA Novosti u izveštajima iz Beograda posebno su istakli da se Vučić zahvalio Rusiji za pomoć u vojnoj i vojno-tehničkoj saradnji. Dolazak predsjednika vlade Ruske federacije Dmitrija Medvedeva u Srbiju svedočanstvo je ozbiljnih i dobrih odnosa Srbije i Rusije, koja veliku pažnju pridaje i kosovskom problemu i traženju rješenja kroz dijalog, ocenio je danas generalni sekretar predsjednika Republike Nikola Selaković. Selaković dodaje da ruska strana daje veliku podršku stanovništvu Srbije stavovima predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i srpske vlade po pitanju rešavanja problema vezanih za dijalog sa Prištinom. Tim rečima Selaković je odgovorio na pitanje
Da li smatra da je dolazak Medvedeva zapravo odgovor Beogradu i Prištini na nedavnu posetu Srbiji specijalnog izaslanika predsjednika SAD-a Richarda Grenela? Kaže da su svi navikli u prethodnom vremenu na Srbiju koja bespogovorno sluša, ispunjava, a najmanje brine i misli o samoj sebi. U nastavku lokalne teme, ansambl Dečijeg pozorišta Janiće Popović, koji radi u sklopu Doma kulture Gračanica, premijerno je izvelo predstave Slatki nemir i Ničija deca, koje su oduševile prisutne Gračaničkog Doma kulture. Nakon prošlogodišnje izuzetno uspešne pozorišne sezone, Dečije pozorište Janiće Popović, koje funkcioniše u okviru Doma kulture u Gračanici, veoma ambiciozno. Premijerom dve predstave započelo je novu pozorišnu sezonu. Na velikoj sceni Doma kulture u Gračanici najpre je izvedena predstava Slatki nemir po tekstu Tode Nikoletića, a u režiji Mihajla Laptoševića, koja govori o odrastanju, sazrevanju, pubertetskim problemima i nedoumicama. Mi smo u pozorištu i uopšte u Domu kulture zadovoljni kako su naši glumci amateri, dakle ta mlađa grupa, izvela predstavu Slatki nemir, a negde je i Tode Nikoletić, dečiji pisac koji zna da piše za decu i leži negde deci kao pisac. Odmah nakon mlađe na scenu je stupila i malo starija postava pozorišta Janićije Popović sa predstavom Ničija deca, koja je nastala po istinitoj priči koja prati pet mladih ljudi sa Kosova i Metohije, koji su u ratu 1999. godine izgubili sve. I ovu predstavu potpisuje Mihajlo Laptošević. Ja sam ponosan na ove klince, zato što fantastično i brzo misle, fantastično brzo rade, sve razumeju. Ne znam šta bih rekao, mene ova tema, ova priča, to što je ovo život ovde, dira me. Ne da mi da budem nasmejan i zadovoljan posle predstave. Mogu slobodno reći da je ovo jedna od najtežih predstava koje sam do sada radila, ne zbog same glumačke zahtevnosti, već zbog same poruke koju ova predstava nosi i zbog same težine života likova koji smo mi u ovoj predstavi tumačili. Moram da priznam da kroz svaku rečenicu koju sam ja izgovorila i kroz svaku rečenicu koju su moje kolege izgovorile, pronašla sam sve ljude koji ovde žive. Mnogo emocija, trebalo je mnogo truda da se ovako nešto uradi, a mi smo ga eto sklopili za manje od mesec dana, ne ni toliko, možda čak ne znam koliko je bilo, desetak, malo više desetak dana, ali evo, ja sam još uvijek pod emocijama, stvarno, ja se nadam da se publici dopala, po reakcijama vidim da jeste. Opšti je utisak da će obe predstave Dečijeg pozorišta Janićije Popović na zadovoljstvo ljubitelja daski koje život znače biti često i dugo izvođene. U dnevniku i pregled sportskih dešavanja, srpski teniser Janko Tipsarević nije uspeo da se plasira u polufinale turnira u Stokholmu, jer je u maratonskom duelu juče izgubio od Japanca Juichija Sugite 6-2, 4-6 i 7-6. Tipsarević je posle 3 sata i 12 minuta igre uz čak 9 spašenih lopti ipak morao da potpiše poraz i tako okonča poslednji turnir u karijeri pre nego što se oprosti od reprezentacije Srbije na završnom Davis kupu u novembru u Madridu. Fudbalski klub Crvena zvezda i kompanija Mozart od utakmice sa Radom u humanitarnoj akciji prikupili su 477.000 dinara za dečiju kliniku za ortopediju i hirurgiju u Nišu. Na utakmici ulaz je bio slobodan uz svaki tiket odigran u Mozartu i to baš na meč dva tima. I dalje u svim krajevima veoma toplo i sunčano uz razvoj slabe oblačnosti, najniža temperatura od 5 do 13, najviša dnevna od 24 do 28 stepeni. Toliko za večeras. Pratili ste dnevnik radio televizije Gračanica. Hvala na pažnji i prijatno večer.